Iako je rog istekao krajem prošle godine, u Vojvodini je popisano svega 38% nelegalnih objekata. Popis nelegalno izgrađenih objekata po službenoj dužnosti produžen je do 1. marta ove godine, a u naredne tri objekti treba da budu i legalizovani. Šta znači popis po službenoj dužnosti? Znači da će na teren ići popisne komisije koje je svaka opština formirala, izlaze na teren, idu praktično od kuće do kuće i popisuju se svi nelegalni objekti. Tokom januara 130 gradova i opština u Srbiji zaposliće 889 novih radnika, građevinske inženjere, arhitekte i pravnike, koji će isključivo biti angažovani na bržem sprovođenju zakona o ozakonjenju objekata. Naša opština je dobila 10 ljudi koje možemo da uposlimo po tom osnovu i preporuka je ministarstva da se sva lica prime sa Nacionalne službe za zapošljavanje. Tako da ako neko ispunjava ove uslove koje sam navela, neka se prijavi. Mi ćemo do kraja januara, eventualno početak februara, prva polovina februara zapošljavati te ljude. Prema procenama Odeljenja za urbanizam i građenje, na teritoriji opštine Stara Pazova je 2.000 do 3.000 nelegalnih objekata. Od stupanja na snagu zakona o ozakonjenju popisano je oko 1.500. Nakon popisa, nakon donošenja rešenja o rušenju, što je isto jako bitno da kažem, jer se građani dosta su u neverici kad im kažemo da će se doneti rešenje o rušenju. Rešenje o rušenju zapravo predstavlja pokretač ozakonjenja. Tako stoji u zakonu. To ne znači da će se to rešenje sprovesti, nego samo pokreće postupak ozakonjenja. Od svih ranijih zakona koji su regulisali nelegalnu gradnju, zakon o ozakonjenju od novembra 2015. je najpovoljniji i zahteva najmanju moguću dokumentaciju. To je tehnički izveštaj o objektu, da kažemo o zatečenom stanju, geodetski elaborat radova i taksa koja u zavisnosti od površine, odnosno neto površine objekta. Recimo do 100 kvadrata stambeni objekat taksa je 5.000 dinara i isto što je jako bitno, nakon izdavanja rešenja o ozakonjenju mi po službenoj dužnosti podnosimo katastru i ne plaća se taksa za knjiženje. Novina, odnosno pogodnost, je i u tome da nezavisno od broja pomoćnih objekata taksa iznosi 5.000 dinara.